Uvaženi muftija, predsjedniče Međlisa, profesori medrese, dragi imami, poštovana gospodo, draga braća i sestre, dragi moji saborci, assalamu alaikum, dobroveče. Zadovoljstvo mi je zaista iskazati svima vama toplu dobrodošlicu. Naziv večerašnje tribine je Kako smo branili Bosnu i Hercegovinu. Naslov sam po sebi govori i mislim da nema potrebe dodatno naglašavati važnost ove teme, jer smatram da smo svi svjesni da se moramo konstantno i iznova sjećati dešavanja tokom protekle agresije na našu domovinu i odavati počast svima onima koji su učestvovali u njenoj obrani i onima koji su za nju dali svoje živote. S tim u vezi ja vas pozivam da učenjem Fatihe ili na neki drugi prigodan način odamo počast našim palim saborcima i našim šehirima. Lillahi dajmi hvala. Udruženje Prosvjetitelj Mualim je već poznato u Travniku, te smatram za shodno da vas kratko upoznam sa našim udruženjem. Udruženje Prosvjetitelj Mualim nastalo je 1993. godine u Srebrenici, koje je za cilj imao okupljanje omladine, koje je imalo za cilj okupljanje omladine Podrinja tada, koje se borilo za goli opstanak. Mladići su se okupili oko zajedničke ideje, nastojali fizički ojačati i biti spremni kroz borilačke vještine te pomagati onima kojima je pomoć bila potrebna u tim trenucima. Ovo udruženje je nastavilo sa svojim radom i nakon rata. Danas se ovo udruženje proširilo i djeluje na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine, pa tako i u dijaspori. Naš tim u Travniku djeluje već godinu i pol dana i do sada smo iza sebe ostavili nekoliko tribina, akcija društveno korisnog rada, te popriličan broj humanitarnih akcija i nastavit ćemo uz Božju pomoć raditi za opće interese Bosne i Bošnjaka. Na večerašnjoj tribini gosti su nam dvije impozantne ličnosti koje su dale značajan doprinos u obrani naše lijepe domovine Bosne i Hercegovine. Nezim Efendija Halilović Muderis, komandant 4. muslimanske slavne brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine i moj saborac, penzionisani brigadir Armije Republike Bosne i Hercegovine, gospodin Hasim Ušimbegović. Sve vas selamim i pozdravljam i čestitam vam 22. godišnicu nastanka 7. korpusa i 24. godišnicu nastanka Armije Republike Bosne i Hercegovine. Posebnu zahvalnost odajem općinskom timu Udruženja Prosvjetitelj Travnik, što se založio da u svojoj organizaciji, čistoj, patriotskoj, obježi Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine i kroz podsjećanje dvojice njenih pripadnika evocira najznačajnije događaje iz odbrane države Republike Bosne i Hercegovine. U odbrani države Bosne i Hercegovine ima mnogo toga što je za pohvaliti, ali ima i toga što nijedna buduća generacija ne bi smjela ponoviti. Da pođem iz početka, teže ima kako je narastala armija. Zato ću poći s kraja odbrambeno-slobodilačkog rata 1992. i 1995. To slobode što imamo, zaslužni su naši heroji, borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, pamtite to. Armija Republike Bosne i Hercegovine kraj rata dočekala u takvom pobjedonosnom zamahu da su joj Amerika i NATO morali zaprijeti da mora stati. Inače će biti bombardovane i njene jedinice. Boljeg komplementa upućenog od većeg autoriteta, makar da je izrečena u vidu prijetnje, nema. To je ta fina stvar. I uistinu bi Armija Republike Bosne i Hercegovine protjerala preko Drine u tri slike materine sve zločinačke izrode, što su bez razloga i borbenih djestava sijali smrt po Banja Luci, Prijedoru, Brčkom, Bijeljine, Srebrenici i desetinama drugih bespomoćnih gradova, da uz prijetnju nisu naše političko vođstvo podsjetili, da su prešišali dogovorenu kvotu, procena teritorije od 54%, koliko nam tobože pripada i da ćemo teritoriju morati vraćati.
Baš tako je rečeno, a BiH građanima, dakle i Bošnjacima, pripada cijela Bosna i Hercegovina i imaju pravo ići tamo i živjeti odakle su protjerani. Imali su tada pravo. Meni se posebno sviđa indirektno priznanje učinkovitosti armije Republike Bosne i Hercegovine izrečeno od jednog ultranacionaliste preobraćenika Vuka Draškovića, koji je zavapio da zalaganjem velikih sila rat nije prekinut, cijela Republika Srpska bi pala za nekoliko sedmica. Pazite to, priznanje armije Republike Bosne i Hercegovine. Ne usuđujem se ni da zamislim koje bi to posljedice imalo za sav srpski narod. Smeta mi kad pobjegulje, podrumaši i sveopći poricatelji vrijednosti armije Republike Bosne i Hercegovine valjaju gluposti, danas je oslobodio NATO. Da je Bog do NATO mogao sebe od poniženja spasiti, a nije. Vama je poznato, NATO bombardovanje su počela tek 29. avgusta 1995. godine. Mi smo dotle opstali i zaprijetili da ćemo osloboditi cijelu Bosnu i Hercegovinu. I to je trajalo do 20. septembra 1995. godine službeno, stalo je mnogo ranije. A šta je to mlatio NATO? Gađao je prazne magazine, prazne kasarne, napuštena skladišta, radarske stanice koje ničemu nisu služile, napuštene centre veze i tone koji se ponajprije mogla dočepati armija Republike Bosne i Hercegovine. Gađao je mostove i vijadukte da jedinice armije Republike Bosne i Hercegovine ne bi mogli preduzeti efikasno gonjenje razbijene agresorske vojske. Sjetite se vijadukta uz Komar, kod Travnika, mosta na Željeznici kod Vojkovića, mosta na Čađavici kod Ključa, mosta na Sani kod Tomine i Sanskog mostu, Osanci kod Goražda, ako se dobro sjećam, Osanica da se zove. Sve je to samo smetalo armiji u njenom pobjedonosnom nastupu. I nigdje NATO nije gađao jedinice Vojske Republike Srpske. Niti je malte neko poginuo. Dakle, NATO nas nije oslobodio. Eto, tako je prošao velikosrpski agresor koji je imao sve. Imao je četvrtu vojnu silu uza se. Pa eto, neke i deseta, ako nije baš četvrta, bila u Evropi, Jugoslovensku narodnu armiju, koja mu je ostavila 75% okupirane Bosne i Hercegovine. Pazite dobro. 75% naoružanja i opreme, to je rekao Kukanjac, kada su ga napadali mladi čovjek. Oko 80.000 obučenih i uvježbanih vojnika organiziranih u jedince sa naslijeđenim komandama za rukovođenje i komandovanje, obučenim. Tokom cijelog trajanja rata imali su iz Beograda redovito snabdjevanje naoružanjem, municijom, prilivom novog ljudstva za popunu jedinica, imali su plaće, dobijali su gotove ratne planove, otvoreno na naše oči i oči međunarodnih posmatrača, sve je to ulazilo u Bosnu. I opet Bosna i Hercegovina nije imala pravo na međunarodnu zaštitu kao redovna članica Ujedinjenih nacija. A zašto? Dakle, ovo što smo rekli, kad vojska jedne zemlje prelazi u graničnu liniju druge, onda je to agresija. I svak vidi agresiju. Ali nije to dovoljno. Zato što Vijeće sigurnosti u kojem dominiraju velike sile nije eksplicite nikad proglasilo agresiju. Zato je teško sa tužbom protiv Srbije. Dakle, agresorske jedinice su imale sve, pa opet armija ih je podigla, spremili su se za evakuaciju. Falilo je traktora. A vala sevap je bilo i da zločinci s kesom u ruci napuste svoj toprak, da vide kako je to. Pa makar se poslije toga i vratili. Da vide kako je sve ostaviti što se za zvoto skučilo. Eto, tako je prošao velikosrpski agresor, tako će proći još gore svaki drugi agresor koji je na Bosnu pođe. To nije bilo lako podići u poziciju pobjednika na BiH ratištu, a armija Republike Bosne i Hercegovine dostigla tu deređu. Velikosrpski agresor sa ovom snagom je, dakle, izgubio teritorije u Hrvatskoj i teritoriju u Bosni i Hercegovini 49%. U sljedećem ratu podsjetimo na kakvim osnovama se rađala armija Republike Bosne i Hercegovine, godina 90. A ovdje sam htio reći šta je to što me
što u prvi plan želim kazati povodom dana Armije Republike Bosne i Hercegovine, ono što je pozitivno, u što je armija izrasla. Ali želim sad kazati i one tegobe, teškoće na vojnom, bezbjednostnom, političkom, međunarodnom planu, da ih pobrojim iz čega je, šta je sve trebalo savladati da se dođe u ovaj stepen. 1990. Armija Republike Bosne i Hercegovine je nastala iz teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Formalno gledano, to je tačno. A u stvarnosti nastala je na zgarištu teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine. Evo zašto. Teritorijalna odbrana Bosne i Hercegovine je uništena za manje od 3 godine. Pometena. A bila je najjača republička vojska. Imala je 308.000 naoružanih teritorijalaca 88. godine. Ulagala najviše od svih republika. Do mjesne zajednice. Prvo joj je oduzeto komandovanje s strane JNA. Zatim je 1990. opljačkano oružja. Evo kako, 88. i 89. je oduzeto 33.000 cijevi. Do kraja aprila 90. godine je oduzeto 48.500 cijevi. Do kraja maja 90. godine je oteto joj sve ostalo što je preostalo. Magazini jednostavno poklopljeni. Ilustracija radi, navešću samo neke stavke te pljačke stoljeća. Ovo je uz maja 90. godine. Oduzeto je preko 228.000 dugih cijevi. Zamislite da je to ostalo teritorijalno odbrane Bosne i Hercegovine. Patriotski opredjeljeno. Pušaka, automata, mitraljeza. Preko 14.000 pištolja, protivoklopnih oružja i oruđa, ručnih bacača i raketa, 10.000. Minobacača oko 2.000. Topova i lansera preko 500. Protiavionskih raketa i topova oko 400. Mina izbacenih raznih vrsta preko 300.000. Metaka raznih kalibara oko 83 miliona. Sve je to smješeno vojne garnizone, vojne magazine, pod vojnu stražu i u nju se nije moglo ući bez odobrenja iz Beograda. Ni rukovalac koji je bio zadužen za to. I začudo, niko se nije bunio samo iz općine Grude i Lištica. Nijedna druga općina. Predsjedništvo SRB na sve to dalo je saglasnost. Govorimo o negativnim stranama, znači stanja. Zatim su rasformirane jedinice teritorijalne odbrane. Sa 308.000 pripadnika 88. TO je svedena 92. godine na 79.000. Sa 308 na 79. Ali i taj podatak treba uzeti sa rezervom. Jer sve jedinice TO nisu bile opredeljene za odbranu Bosne i Hercegovine. Srpska TO. TO u zapadno-hercegovačkim općinama za HVO, prešla u HVO. Po planu jedinstvo 2 i 3 trebalo je TO rasformirati do kraja 95. svugdje, u svim republikama. U Bosni i Hercegovini to se moralo uraditi do kraja 92. po planu, a urađeno je do aprila 92. godine. Sve dakle što je negdje drukčije, u Bosni je moralo 3-4 puta brže. Druga bitna odrednica prostora na kojem će nastajati Armija Republike Bosne i Hercegovine vezana je za 91. godinu. U 1991. godini počeli se formirati paralelne vojne formacije. U odnosu na tada jedino legitimne oružanu silu JNA i TO formirane su u okviru nacionalnih stranaka. S jedne strane se rasformirala legalna i ustavna komponenta vojske teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, a s druge formirala se ilegalne. I gle apsurda, jednu od njih naoružava legalna komponenta. Jugoslovenska narodna armija je naoružala one u okviru SDS-a. Kada je dobila zadaću JNA da odradi politički zadatak za jedan narod, srpski narod. Hrvatska, on je u okviru HDZ-a, SDA se borila da nešto pribavi naoružanje za patriote Bosne i Hercegovine, patriotska liga, ali sve je to bila nedovoljno. Treća bitna odrednica prostora i vremena na kojem će nastajati Armija Republike Bosne i Hercegovine vezana je za koncentraciju jedinica JNA i Slovenije i Hrvatske. JNA se poslije junskog rata 91. u Sloveniji rasporedila u Bosnu. Međunarodna zajednica donijela Brionskim sporazumom tu odluku. Idete u Bosnu. Pogledajte kako se asistira cilju koji treba postići. Poslije oktobarskog rata 91. u Hrvatskoj, a on se završio
2. januara sporazumom sarajevskim, potpisano Sarajevo, preselio se rat u Bosnu, JNA se također povukla iz Hrvatske i razmestila u Bosnu. U proljeće 92. godine na teritoriji Bosne i Hercegovine u poziciji agresorske vojne sile, našla se snage JNA i SASA, 1. 2. 4. vojne oblasti. Oko 94.000 ljudi, 500 tenkova, 420 oklopnih vozila, 1000 artiljerijskih oruđa kalibra preko 40 mm. Kada se morala povući, to je bilo u maju, izvijestila je da je se povukla, po vlastitom priznanju povuklo se 14.000. 80 ostalo u Bosni. 4. odrednica vezana je za međunarodnu zajednicu. Međunarodna zajednica je u svemu asistirala da se pogorša položaj branilaca Bosne i Hercegovine, njena opstojnost, teritorijalni integritet, suverenitet. Evo kako. Prvo je Evropska zajednica uvela embargo na uvoz oružja svim republikama SFRJ, bivše SFRJ, u julu 1991. godine. Prihvatila ga Amerika, embargo je prihvatilo i Vijeće sigurnosti u septembru 1991. godine. A na koga se samo taj embargo odnosio? Samo na vladine trupe, na teritorijalnu odbranu, odnosno armiju Republike Bosne i Hercegovine. Srbija je mogla iz Rusije uvesti koliko god je željela, HVO je mogao dobiti srbaske šta god je mogao, želio morskim putem, tako i bilo. Dakle, kaznila samo patriote, branioce, armiju Republike Bosne i Hercegovine. Sve ovo što sam pobrojao, to su bile, dakle, negativne konotacije da se uopće može začeti nekakav otpor oružane snage i uspostaviti sistem odbrane. Sve se ovo dogodilo do međunarodnog priznanja Republike Bosne i Hercegovine 6. aprila 1992. godine. Tek tada se u pravom svjetlu počinju pokazivati posljedice pripremljenih radnji o kojim smo govorili, koje će izrasti u genocid negdje, ja bih rekao svuda tamo gdje je agresor imao šansu da ga napravi. Na političkom planu također ima promašaja od naših domaćih vlasti, koje nisu išle u prilog da se može pravovremeno sistem uspostaviti i odbraniti neki periferni gradovi. Iako od tog datuma, od priznanja međunarodna, na to se i čekalo najviše, počinje ozbiljnije da reagira i domaća vlast. Proglašena je neposredna ratna opasnost i osnovan štab teritorijalne odbrane 8. aprila 1992. godine. Tu je posebno bitno naglasiti da je proglašena odluka da je neophodno da se objedine u jedinstveni sastav sve vojne formacije na teritoriji Bosne i Hercegovine, to je doneseno 9. aprila, u novoformirani štab teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine. Onaj republički štab je rasformiran, koji je bio naklonjen velikosrpskom agresoru. Ostavljen je period da se do 15. aprila 1992. godine izvijesti ko je to izvršio ako nije. E vidite, taj datum, 15. dakle april 1992. kada su se svi oružani sastavi morali pretpočiniti štabu Republike Bosne i Hercegovine, odnosno općinskim štabuma, taj datum se uzima kao dan formiranja armije Republike Bosne i Hercegovine. Ali vidite da se još uvijek ta oružana sila zove teritorijalna odbrana Bosne i Hercegovine. Ime Armija Republike Bosne i Hercegovine doće nešto kasnije, tek u junu. Ali mi kažemo dan Armije Republike Bosne i Hercegovine 15. april, koji je sutra. Jel? Paralelno se formira druga struktura, 8. aprila u Grudama osniva se HVO HOS, dakle sasvim nova jedna i sasvim drugim političkim ciljevima vojska. Ono što je dobro još urađeno u tom trenutku 4. maja, to je da je Savezna Republika Jugoslavija proglašena agresorom. Prva prava mjera. Upućivanje zahtjeva za vojnu intervenciju. Previše smo se nadali da će doći do te vojne intervencije. Možda i oklijevali, možda neke mjere koje se mogu provoditi, recimo mobilizacija, čekali smo da donesemo, da vidimo da hoće doći do te intervencije. Ali Vijeće sigurnosti je zasjedalo 15. maja i donijelo jednu rezoluciju 752 koja nije rekla da se radi o agresiji. Ona je najbolja rezolucija koja se odnosila na to ko je
tu višak u Bosni i Hercegovini, ali nije rekla eksplicite, radi se o agresiji i postojanju jedne druge vojske od jedne druge države. Ovako je rekla datum izglasavanja, dakle 15. april. Zahtijevalo se da se jedinice JNA i elementi hrvatske vojske, obratite pažnju, povuku iz Bosne i Hrvatske ili stave pod kontrolu vlasti u Sarajevu. Dakle, Hrvatska se također ovdje spominje i nikad se više Hrvatska i njena vojska ne spominje u Bosni i Hercegovini. Vidjet ćete da ima neki sporazum, a možda i neću ja ni spomenuti ovdje, ali zašto smo imali taj kolebljivi stav, morali smo nešto raditi sa Hrvatskom da ne budemo u potpunoj izolaciji. Uvidjevši da će doći do međunarodne komplikacije spram Savezne Republike Jugoslavije, on je navrat na nos 15. maja donosi odluku da se JNA podijeli u tri dijela i onako su jedna vojska. Jedan dio u Jugoslaviju, to je tih 14.000, 80.000 ovdje, a 10, nešto u Srpskoj krajini. Većina je bila u rezervi u Bosni i Hercegovini. I nastaje vojska Republike Srpske, dolazi mladić, dolazi cijela ta bolumenta se prevodi u vojsku Republike Srpske. Pošto se nije JNA, a očigledno je smjela bilo, povukla sa teritorije Bosne i Hercegovine, mi tražimo da nam se ukine embargo. Međutim, odbija Vijeće sigurnosti odluku da se ovaj zahtjev da se uvede embargo 22. maja, donosi rezoluciju 30. maja da se Srbiji uvedu sankcije. Šta znači sankcije ako kontroliraš granicu s obje strane, sam ti, malo šta znači, jel tako? Ali tako se stvari kreću. Sve govorim u prilog kako međunarodna zajednica ide u prilog agresoru i ostvarenju njegovih ciljeva. Predsjedništvo RBI proglašava ratno stanje konačno 20. juna 1992. godine. Tu ćemo spomenuti 23. juni kad donosi odluku da se preimenuje teritorijalna odbrana u Armiju Republike Bosne i Hercegovine. Međutim, ukaz se kasnije donosi 4. jula, praktično 4. jula je Armija Republike Bosne i Hercegovine postala novo ime za oružanu silu koja se dotle razvijala. Legalizovao se HVO sporazumom u Zagrebu 21.7. pa je to sada ravnopravna komponenta Armije Republike Bosne i Hercegovine. To vrijeme kad smo donijeli sve ove odluke je vrijeme koje je poslije pada velikog broja gradova istočne i sjeveroistočne Bosne. Za neke gradove je bilo dobro kasno. Govorim dakle čekajući Godoa, čekajući intervenciju, čekajući da se skine ovaj embargo, neke smo stvari propustili u rat na vrijeme da mobiliziramo sistem u aprilu umjesto u junu proglašenjem ratnog stanja. Te odluke su možda ne procjenjujemo koliko štetno djelovali, ali su djelovali. Mnogi gradovi su pali, nije im se moglo pomoći. E sad ću se spustiti na nivo općinskih štabova da vidite one posljedice o kojima smo govorili, devastacije teritorijalne odbrane, njene organizacije oduzimanja oružja, naročito sa stanovišta oružja. Iz čega počinje da se razvijaju jedinice? Uzet ću samo dva grada, a drugi su između, uglavnom slabiji. Jedan je moje Visoko, odakle dolazim, i mogao bi reći da se solidno tu snašlo Visoko. Ali se tu do 15. aprila, kad je trebalo poslati izveštaj kako su izvršili tu odluku, u izveštaju kaže prijavilo se 3700 dobrovoljaca. Što će nama dobrovoljci kad imamo svoju TO? Zato što nije proglašeno ratno stanje, ne možeš pokrenuti mobilizaciju. Pa mi pišemo dobrovoljce. A sve skupa imaju samo 195 cijevi. Čitav jedan općinski štab i 90 cijevi lovačkog oružja. Do kraja aprila 5000, svega pušaka 357, pa ti se organizuju. Slično i Travnik, ja mislim da je veći Travnik od Visokog, ili da je? 17. aprila dolazi izvještaj iz općinskog štaba Travnik, kaže se 2922 prijavila se pripadnika u TU,
dobrovoljca praktično. Od formirane jedinica opštine štab TEO po svom komandu imao 6 remonskih štaba, 6 četa TEO u mjesnim zajednicama. Evidentirano naoružanje bilo je skromno 74 cijevi formacijskog oružja i 151 lovačka. I jedan minobacač 60 mm. Pogledajte to. Pa se ti sad organiziraj da se braniš i na Vlašiću i unutar u gradu. I svi su ovako gradovi. Mnogi nisu htjeli poslati izvještaje. Mnogi su koketirali sa komponentom HV-a gdje su imali u Zavidovićima. U Gornjem Vakfu je bio problem. U Zavidovićima imaju i Gostovićku gdje su srpska TU imaju u gradu sa HVO Žepče. Dakle, bilo gori. Između Visokog i Travnika ima mnogo gori. Neke nisu podavno nikad možda ni poslali taj izvještaj. Dao sam tu sliku preseka iz čega počinje da se formira Armija Republike Bosne i Hercegovine. Ona što je pred kojom su počeli da bježe preko Drine. I sad ću se vratiti ponovo na, dakle, mi imali smo kraj, imali smo početak, posljedice, pri kraju sam. Demografske posljedice zaslužuju da se na ovom mjestu spomenu za cijelu armiju Republike Bosne i Hercegovine. Niko ne zna tačno koliko je poginulo pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. I danas, bili ste na Svečanoj akademiji, vrlo visoki subjekat, iznose oko 32.000 poginulo. Dolazi iz organa koji bi to trebao znati. Jedna monografija je skoro izašla, ja sam joj prvi autor, zove se 33.055 za državu suverenu, nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, a radni naslov ili pod naslov monografija stradali pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Ja sam imenom i brojem i jedinstvenim matičnim brojem našao 33.055. Tokača ima i 35.000. Pogledajte koliko su to. Koda su to stvari, nebitne stvari. Radi se o dušama, o ljudima, ali mi ne znamo. Ne umijemo to ustanoviti. Abecednim redom su poredane. O svakom heroju dati su podaci prezime, ime oca, ime, jedinstveni matični broj, općina rođenja, općina stanovanja po popisu 1991. Datum smrti općina u kojoj se vodi vojna evidencija. Vrlo egzaktno, dakle, ono što je tamo, tačno je. Prema ovoj knjizi, Armija Republike Bosne i Hercegovine od ovih 33.000 imala je gubitke po godinama. Tu ćemo malo samo se zadržati. Najteža je bila za armiju, jer bi je 92. godina. Imala je 11.503 poginuli ili 35% ukupnih gubitaka. 93. godine 7.652, 23%, 94. 4.487 ili 14%, lijena nam je ta godina, tu smo imali šanse da osvajamo, oslobađamo, samo je u toj godini 7. korpus kupreškom operacijom osvjetlo obraz. Svi su drugi mirovali, čekali da se završi potpisivanje primirja i sa srpskom stranom. 95. godine 9.260 ili 28%. Ko je ginu za Bosnu i Hercegovinu? U odbrambeno-oslobodilačkom ratu 92-95. život su za državu dali njena mladost. 22.130 ili 67% su borci starosne dobe 21 do 40 godina. Koji su gradovi najviše dali života vojnika, boraca? Prema općini rođenja, dakle, najviše je stradalo rođeni u Srebrenici. 4.535. Da stane malo, dakle, neka ovaj podatak ne zbunjuje u odnosu na podatak na kamenu u memorialnom potočarima, 8.473. Tamo su se iz drugih općina sjatili mnogi u slobodnu zonu, pa su na tom području poginuli i tamo su upisani. Ovo su rođeni Srebreničani, rođeni. 4.535. Na prvom mjestu je opet Srebrenica. Zatim u Bratuncu 1894, u Sarajevu 1716, u Zvorniku 1695, u Vlasenici 1153, u Bihaću 939 i tako na niže. To je sve u ovoj knjizi. Dragi prijatelji,
Imao sam namjeru govoriti o tome kako je 7. korpus branio, oslobađao Republiku Bosnu i Hercegovinu. Bojao sam se da ću vam uzeti mnogo vremena, jer se to ne može lahko iskazati, ponese čovjeka. Preporučujem vam knjigu Sloboda 7. korpusa, on je vjerni hroničar svega što se u njemu dogodilo. Ako nije sramota, reći ću da je 10 maraka, to je cijena štampanja. Imam je ja još. Ona govori kako je to sve bilo. 7. korpus je personifikacija njenog komadanta, generala Mehmeda Alagića. Spremio sam njegov vojno-psihološki profil. Imao sam zamisao da ne govorim ovako kao što jesam, nego tumačeći psihologiju njegovog komadantskog i ljudskog odlučivanja, govorim o uspjesima korpusa. Kupreškoj operaciji, Vlašičkoj operaciji, operaciji oslobađanja Donjeg Vakufa, operaciji odbrane i oslobađanja Bosanske Krajine. Pobojao sam se sektaštva, nije samo 7. korpus Armija Republike Bosne i Hercegovine, mada smo mi svi vezani za njega. To bi bila prilika da se govori povodom njegove godišnjice koju smo skoro obilježavali, i odustao sam. Dajem vam to moje sjećanje na heroja Mehmeda Alagića u pisanoj formi. Ja bih zamolio da neki momak malo podijeli to, nek neko ima to. Imajte to kod sebe u pisanoj formi, a evo zašto. Nek vam se nađe. Mnogi danas govore o generalu Mehmedu Alagiću. Radi sebe i vlastitog veličanja. Neki šute, oni koji šute misle da su viši od njega. Oni koji govore i fale ga, vjerovatno su oni blizu istine, ali ne fale ga zbog toga što su ga za života mnogo voljeli, nego zbog toga što njima treba lična promocija govoreći o njemu. Ne mogu o njemu lahko govoriti oni koji s njim nisu pojeli ni žlicu vegete, a kamoli vreću soli. I zato vam dajem ovaj prilično vjeran zapis o Mehmedu Alagiću. Pročitajte ga, nek vam se nađe, ali nemojte dozvoliti da vam o njemu govore oni koji manje znaju od vas. Ja vam se zahvaljujem, to je to što sam ja imao reći.